Poštovani predstavnici medija, dame i gospodo, zahvaljujem na prilici i danas da se obratim. Iskoristit ću priliku posebno da pozdravim uvaženog predsjednika Nacionalnog savjeta parlamenta Austrije, gospodina Sobotku, koji je danas ovdje sa nama i u zvaničnoj posjeti Crnoj Gori. Veliko mi je zadovoljstvo posebno što je ova posjeta realizovana na današnji datum koji ima značajnu simboliku i to dvostruku simboliku. 9. maj je dan pobjede nad antifašizmom i dan Evrope. Sa te strane želim i da podsjetim da sam jutros zajedno u delegaciji položila vijenac na spomenku partizanu borcu na Gorici povodom ovog značajnog jubileja. Svakako ono što je izuzetno važno i što je potreba apostrofirati jeste da Crna Gora i pored svih izazova koje ima u prethodnom periodu, a i u dužem periodu, i nakon 11 godina pregovaračkog postupka i dalje ostaje duboko posvećena evropskim vrijednostima i sa željom i nadamo se velikom izvješnošću da postane nova članica Evropske unije. Sa te strane potpuno smo svjesni domaćih zadataka i reformskih procesa koje je potrebno realizovati u Crnoj Gori, ali i izazova na tom putu. Očekujem da ćemo nakon svih dešavanja koje su u Crnoj Gori uskoro obezbijediti adekvatnu političku stabilnost na kojoj će pomoći i da nađemo kvalitetne odgovore koje trebamo da ispunimo kako bismo nastavili na tom reformskom putu. Današnja posjeta predsjednika Sobotke jeste i u tom pravcu, kao što je i do sada uvijek bila nedvosmislena podrška Austrije, Austrijskog parlamenta Crnoj Gori na putu evropskih integracija, ali i dodatno ono što smo danas upravo imali prilike da vidimo, odnosno da učestvujemo, jeste i jedan predivan događaj u kojem su bili ukupljeni prvenstveno djeca osnovnoškolskog uzrasta koji su učesnici demokratskih radionica Barbara Pramer, jednog izuzetno značajnog projekta koji Skupština Crne Gore sprovodi već 10 godina, a koji je upravo nastao u Austrijskom parlamentu za vrijeme predsjednice Barbare Pramer i koje smo kao jednu jako dobru ideju i pozitivnu praksu primijenili u Crnoj Gori sada već i 10 godina. Svakako nije to jedini od projekata koje Crnogorski parlament sprovodi upravo u saradnji sa građanima i u cilju podizanja demokratije na viši nivo. Ono što je evidentno jeste da u Crnoj Gori postoje mlade generacije koje su spremne da se uhvate u izazov, u koštac sa izazovima, trenutnim izazovima, izazovima ukupnog društva i izazovima koje su nametnuti određenim geopolitičkim dešavanjima na tlu Evrope. Mislim da se sa te strane da je Crna Gora vrlo dosljedna u poštovanju i primjeni zajedničke vanjske i bezbjednostne politike i sa te strane ćemo i nastaviti kao svoja strateška opredeljenja i posvećenost i očekujem da vrlo brzo dođemo i do situacije kada ćemo rješavati reformske procese u Crnoj Gori i nakon kojih ćemo doći do kvalitetnih rješenja i nadam se vrlo skoro i datum za učlanjenje u Evropsku uniju. Još jednom koristim priliku da se zahvalim predsjedniku Sobotki na posjeti i mislim vrlo jednom kvalitetnom danu. Hvala. Hvala vam. Riječ ima uvaženi predsjednik Nacionalnog savjeta Republike Austrije, gospodin Sobotka. Izvolite. Poštovana predsjednica Đurović, poštovane dame i gospodo, predstavnici medija, gospođa predsjednica je već to spomenula. Dakle, naš posjeta nosi višestruku simboliku i u tom smislu ima i određenu funkciju koja posebno u ovim vremenima jeste zaista i potrebna. Prvo, a i najvažnije, mi smo svjesni toga da naše demokratske osnovne strukture moramo da osnažimo. To je za sve parlamente
U Evropi, u svim demokratijama, najvažnija pretpostavka koju moramo ispuniti. Ovaj 9. maj, dakle 8. maj posebno sa definitivnim kapitulacijom Njemačke i pobjedom na fašizmom i 9. maj kao Dan Evrope, gdje je po prvi put taj projekat Unije mira predstavljen u javnosti, jeste naš zadatak i dan danas da naše demokratije ne budu nešto što se podrazumijeva, nego da ih osnažimo u svim oblacima, da ih osnažimo kako bismo sljedećim generacijama mogli da ponudimo demokratske osnovne principe i da se oni konfrontiraju sa tim i da ih uključimo u demokratiju. Demokratske radionice su osnovane u Austriji zbog smanjenja prava glasanja sa 18 na 16 godina. I to se pokazalo kao nešto za nas izuzetno bitno, ali vidjeli smo da su i zemlje Zapadnog Balkana zainteresovane za to, da pozovu mlade ljude, da diskutuju sa njima, da im objasne kako funkcionišu demokratski procesi i da ono što mi nazivamo demokratskim principom jeste nešto što svuda treba da bude zastupljeno u školama, u porodicama, u preduzećima, na radnim mjestima, ne samo u parlamentima. I ja čestitam Crnogorskom parlamentu što je uspio u tome da vas organizuje, da vas pozove ovdje, da vam pokaže kako se živi demokratija i kako dati dodatan impuls demokratiji, svejedno da li u parlamentu mladih, parlamentu žena ili u okviru ovih radionica, koje su osnovane od strane naše predsjednice Pramer, dakle koje nose danas njeno ime. Hvala vam još jednom za to. A mislim da u ovim vremenima posebno gdje sa jedne strane imamo multifaktoralne krize, mi smo izašli taman iz COVID-a, imamo ekonomske izazove, imamo agresiju Rusije koja nije opravdana, a mi vidimo iz toga da imamo sve više izazova za demokratije i zbog toga je na nama da kroz bilateralne saradnju ojačamo naše demokratije. Austrija je oduvijek jako zastupljena na regionu Balkana. Imamo istorijsku obavezu, imamo kulturnu sličnost, imamo iste predstave o porodici, imamo ekonomske zajedničke strukture koje su nam potrebne još više u Evropi i na kraju naravno imamo zajedničke spoljne i bezbjednosne ciljeve. I to približavanje zemalja Balkana je za nas izuzetno bitno. Iako su Ukrajina i Moldavija dobile status kandidata i sada sprovode mnoge reforme, za nas je obaveza da ne zaboravimo ovih 6 zemalja koje su mnogo toga uradila. Crna Gora je dugo vremena bila primjer u tom procesu i da im damo novu podršku. Vi ste otvorili sva poglavlja, treba ih zatvoriti i mi treba da pružimo tu potrebnu podršku za to. Poštovanje i priznanje onoga što je do sada urađeno je jedno. Odgovornost za budućnost je u rukama Crne Gore i ja se nadam da će izborom predsjednika koji će položiti zakletvu brzo u parlamentu, a onda i dobiti novi parlament, dobiti novu snagu, novu brzinu koju vi i vaši građani u Crnoj Gori i žele i očekuju, jer vi vidimo da imamo konstantnu pozitivnu sliku u Evropi kod vašeg stanovništva, tako i u Austriji. Dugo vremena mi smo malo bili umorni od Evropske unije, a onda kada smo vidjeli krize koje su prije svega došle s polja, onda se pokazalo da ljudi se zbližavaju i da upravo ta evropska ideja i tekako kod svih Austrijanaca i Austrijanki je prisutna. Tako da mislim i kod svih Crnogoraca i Crnogorke. Tako da mislim da mi svi imamo zadatak da sve te tematske oblasti parlamentarne saradnje nastavimo, da razmislimo o novim projektima i da budemo prije svega spremni za nove izazove, prije svega u digitalnim oblastima. Tu bih spomenuo, dakle,
vještačku inteligenciju, društvene mreže, da stvorimo zajednički evropski pravni okvir kako bismo mogli da reagujemo na to ugrožavanje parlamentarne demokratije. Pomenuli ste da je Crna Gora mlada demokratija. Mlada demokratija nudi mnoge mogućnosti da ne napravi greške koje smo mi napravili, jer možete ići novim putevima koje mi nismo imali priliku da koristimo. I za nas je ovo iskustvo, dakle, vaša svježina, nešto novo, je to i za nas što ćemo dobiti. I u tom smislu ovaj bilateralna posjeta i bilateralna razmjena je u stvari najbitnija. Napominjem da današnji protokol predviđa po jedno pitanje za predsjednicu i uvaženog gosta, pa molim vas, imate razumijevanja. Izvolite. You should take the microphone. Yes. Okay, pitanje za vas, gospodine Sobotka. U vašem izlaganju ste lijepo kazali da građani Crne Gore žele da uđu u Evropsku uniju, međutim, u posljednje gotovo 3 godine smo vidjeli samo deklarativno zalaganje činioca vlasti za ulazak u Evropsku uniju, a do toga ne da nije došlo, nego je put ka Evropskoj uniji čak i negdje zaustavljen. Kako uopšte Crna Gora može da se izbori sa situacijom sa kojom se trenutno suočava, a i druga stvar, imamo situaciju da je parlament kojim je izglasano nepovjerenje, to jest parlament koji je raspušten i vlada koja je izglasano nepovjerenje rade kao da su u punom mandatu i donose zaista važne zakone. Što se tiče ustavno-pravnog pitanja, to sama država mora da ovdje odluči, i vaši sudovi. To drugo niko ne može za Crnu Goru da uradi. Ono što mi možemo da uradimo i što smo spremni da uradimo jeste da berlinski proces se sada ubrzava, ja mislim. I tu u okviru toga možemo intenzivnije da se bavimo kako možemo bliže ekonomski da sarađujemo, kako koji mi kao Evropska unija možemo da stavimo novac na raspolaganje, kako bismo možda i jasnije strukturirali proces pristupanja, kako i imate vi veće mogućnosti participacije u tom procesu, to je jedna stvar. A druga stvar jeste vi nas ohrabrujemo da na tom putu zaista od toga deklarativnog pređete na operativno, ali morate jedno vidjeti. Svaki proces tranzicije, a ja sam vam rekao, Crna Gora je veoma mlada demokratija. Svaki proces tranzicije jeste izuzetno težak. Dakle, tu imate utvrđene, ustaljene strukture koje morate napustiti. Morate naći mogućnost da mnoge uključite u to. I u Austriji nismo mi to imali od danas do sutra. Dakle, imali smo različite, ako pogledamo našu drugu republiku koju smo imali, šta smo tu promijenili odnosno na prvu republiku. Ali ja vidim da postoji zaista i želja, ali na kraju ćemo to imati kao rezultat parlamentarnih izbora. Neko će dobiti povjerenje da radi u interesu i korist građana. Ja želim na tom putu Crnoj Gori sve najbolje, a tamo gdje može austrijski parlament da vas pomogne, mi to radimo u okviru Twinning projekta, Interpares projekata, stipendija, demokratskih radionica, sve to mi nudimo vama. Dakle, mi imamo tu bilateralnu korporaciju, saradnju koja je veoma bitna za nas i za nas je to veoma bitan dio političkog rada austrijskog parlamenta. I to je u stvari motivacija za sve nas da nastavimo ovim putem, iako ponekad imamo naravno neke oblasti gdje ne napredujemo kako bi trebalo, ali pozitivno. Imamo vremena za još jedno pitanje za predsjednicu Đurović. Izvolite, vi ste se javili. Ivana Popović, Televizija Crne Gore. Juče iz Demokratskog fronta ne prvi put stigla poruka da Skupština ne bi trebalo da zasjeda s obzirom na to da je raspuštena. Imamo dakle situaciju gdje veći dio, odnosno jedan dio parlamenta bojkotuje parlament, drugi dio poziva da Skupština ne bi trebalo da zasjeda. Kakvo je vaše mišljenje o svemu tome? Da li bi trebalo donositi zakone i održavati sjednice redovno?
Zahvaljujem na vašem pitanju. Ajde da krenemo ovako od početka. Moram da podsjetim da je predsjednik Đukanović, još uvijek aktualni predsjednik Đukanović, donio ukaz o raspuštanju Skupštine za koji ja lično smatram, a i parlamentarna većina, da nije u skladu sa Ustavom. I kao takav je osporen pred Ustavnim sudom. Nažalost, Ustavni sud kao najviša sudska grana vlasti u našoj državi nije našla za shodno da razmatra to pitanje, a to smatram velikim nedostatkom ukupno našeg društva. Ustavni sud treba i mora da da odgovore na sva pitanja iz domena prvenstveno funkcionisanja sistema kada govorimo o institucijama kao što su Skupština Crne Gore, kao što je predsjednik države. I u tom dijelu definitivno Ustavni sud morao donijeti odluku. Ustavni sud nije želio ni da razmatra tu inicijativu. Onda vas podsjetiti također da sam sazvala sjednicu Skupštine koja je zakazana prije nego što je predsjednik države donio ukaz o raspuštanju Skupštine i raspisao izbore, a na čijem dnevnom redu je bilo dosta tačaka, bilo je dosta takođe i zakona koji su već bili u proceduri prethodno i sama Skupština je zakazana, opet ponavljam, prije samog akta raspuštanja parlamenta. I dodatno, ja zaista imam potrebu ovdje da stavim svima do znanja i takođe i uvaženom gostu da zna da je na toj sjednici tada bile su tri ratifikacije vrlo važnih zakona iz domena naših obaveza prema Berlinskom procesu. Sa te strane smatrala sam izuzetno važnim da parlament o tome raspravlja i parlament jeste raspravljao, parlament ih je i usvojio. I sa tim smo još jednom pokazali našu posvećenost evropskom putu i našoj želji da sarađujemo međusobno. Nažalost, ti zakoni još uvijek čekaju kod predsjednika Đukanovića da ih on proglasi i kako bi bili objavljeni u službenom listu, znači još uvijek nisu na snazi. Očekujemo od novoizabranog predsjednika Milatovića, odmah nakon inauguracije i preuzimanja dužnosti predsjednika države, da te zakone proglasi. U međuvremenu još jedna sjednica parlamenta koja je sazvana je sa izvještajima agencija čiji je suštinski osnivač, odnosno čiji se organi glasaju u parlamentu i predstavlja u potpunosti jedan normalni dio rada. Nisu u pitanju sistemski zakoni, niti je u pitanju bilo kakva poremećaj nekih sistema ili odnosa. Demokratski front je imao to neko svoje stanovište u tom dijelu, ne bih komentarisala, možda izazvano i nekim, možda pojedinačno i nekim drugim slučajima ili nekim drugim odnosima. Smatram da se parlament u ovom trenutku ponaša restriktivno, ne u smislu da je to ustavno ograničenje, već u smislu da je evidentno da će parlamentarni izbori biti. Da li će biti za 30 ili za 130 dana, u ovom trenutku ne znamo, ali je evidentno da će vrlo skoro biti i smatramo negdje odgovornošću da sistemske zakone razmatra nova parlamentarna većina i da donese odluke u tom pravcu. Ono što smatram da je bitno i što je potrebno, parlament da radi, to će svakako i raditi. Ne postoji ograničenje niti ustavno, niti zakonsko u domenu koliko parlament može da radi, ali je negdje, kažem, naša moralna i negdje politička odgovornost da budemo restriktivni u tom dijelu. Svakako očekujemo da vidimo kako će se stvari dešavati u narednim danima i pozdravljamo inauguraciju novog predsjednika Milatovića. Očekujemo i značajne promjene u crnogorskom društvu nakon njegove inauguracije. Hvala vam. Toliko za današnju preskonferenciju. Mogu možda da vam objasnim kako je to regulisano austrijskim ustavom. Kao što je predsjednica rekla, kod nas je to slično. Parlament je izabran onoliko dugo i onoliko dugo ima pravo da radi kao parlament dok se ne sazove novi parlament. Jer u međuvremenu biste imali vakum u parlamentarnoj demokraciji
demokratijama to ne smijete imati. Dakle, naravno da u tom vremenu promjene vlasti jeste, imate moralnu političku obavezu u Austriji, ali u tom vremenu kod nas se donose zakoni koji će biti važeći za i posle mandata toga parlamenta. To je potpuno normalno. A što se tiče raspuštanje, o tome treba naravno da odlučuju sudovi i kod nas isto to tako. Dakle.